Ćao, šta ima? To ćemo saznati u podcastu i to za 29. februar. O da, prestupna je godina, eto prva informacija ako ste zaboravili. Moje ime je Aida Đugum i za ovaj dan od događaja i od vijesti iz BiH i svijeta izdvaja. 1, 2, 3, 4. Sud Bosne i Hercegovine izriče prvostepenu presudu u predmetu Rade Grujić, koji je optužen za ratni zločin protiv čovječnosti na području Zvornika i okoline tokom rata 90. godina prošlog vijeka. Tereti se za silovanje žene bošnjačke nacionalnosti u selu Liplje kod Zvornika. Pred okružnim sudom u Banja Luci nastavlja se suđenje imamu iz Bihaća, Muharemu Štulanoviću za krivično djelo, povreda ugleda i časti Republike Srpske i njenih naroda. Štulanović je optužen da je u januaru prošle godine, tokom vjerskog obreda u kompleksu Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću, gdje predaje kao profesor, ovaj entitet nazvao genocidnom tvorevinom. Slučaj protiv Štulanovića je prva potvrđena optužnica Specijalnog tužilaštva Republike Srpske protiv neke osobe zbog nazivanja Republike Srpske genocidnom tvorevinom. Podsjećam da pred sudom Bosne i Hercegovine nije podignuta ni jedna optužnica za negiranje genocida, iako je tužilaštvu BiH samo u prvoj godini primjene zakona upućeno više desetaka krivičnih prijava. Danas je i dan protesta. Radnici komunalne privrede u kantonu Sarajevo danas protestuju. Nezadovoljni su povećanjem plate. Predsjednik kantonalnog odbora sindikata Rasim Ljucević rekao je novinarima prije 3 dana kako je nekorektno da vlada komunalnim radnicima nudi povećanje plate od 50 maraka, dok ministrima plate povećavaju za 500. Naš zahtjev je bio da bude povećanje 100 maraka, uzimajući u obzir ekonomsku situaciju, inflaciju, rast cijena i tako dalje, i to je mizerno povećanje. Obzirom da pregovarački tim vlade kantona Sarajeva nije imao sluha, čak i u određenim momentima na naše zahtjeve iznosio, pa da kažem, da smo nekorektni, pa čak što više bezobrazni sa našim zahtjevima o povećanju 100 maraka. Protestuju i roditelji djece s poteškoćama zahtijevajući ukidanje kategorizacije roditelja u Zakonu o dječjoj zaštiti Republike Srpske. Glavni zahtjev je da svaki roditelj čija djeca imaju 100% tjelesno oštećenje ostvaruju pravo na status roditelj-njegovatelj uz mjesečnu naknadu od 650 maraka. Na protestima simbolično zakazanim u 5 do 12 zatražit će i da roditeljima budu uplaćeni doprinosi, te da se ukine i ograničenje za status roditelja njegovatelja kojeg zakon definiše do 30 godina života djeteta. Valentina Stojić, predsjednica udruženja roditelja, Glas tišine za podcast Šta ima kaže. Sadašnja naknada roditelj njegovatelj koji se veže za dobnu granicu do 30. godine života, za zakonskim rješenjem izbrisati dobnu granicu tako da pravo na status bude trajno dok god je dijete živo. Da roditelji mogu stvariti pravo status roditelj njegovatelj nakon navršenih 65 godina ako ispunjavaju zakonske uslove. Da roditelji nakon smrti djeteta primaju 6 mjeseci naknadu roditelj njegovatelj. Iz svijeta. Predsjednik Rusije Vladimir Putin obratit će se Saveznoj skupštini Ruske federacije. U svojoj godišnjoj poruci Putin će se, kako je najavljeno, osvrnuti na predstojeće predsjedničke izbore, ekonomsku situaciju u Rusiji, ali i rat u Ukrajini i napetosti sa Zapadom. 1, 2, 3, 4. I za kraj ću još malo o prestupnom danu, što je danas. Ova godina ima 366 dana, a ne 365. Prestupna je obično svaka četvrta godina, ali postoje izuzeci od ovog pravila. Zašto nam je bitna prestupna godina? Pa da nisu postojale prestupne godine i da se u obzir nije uzimalo dodatno vrijeme između kalendara, godišnja doba bi se javljala u različitim mjesecima. Naprimjer, tokom perioda od oko 700 godina, ljeto bi na sjevernoj hemisferi bilo u decembru umjesto u junu. A postoje i razni običaj i sujevjerja u vezi sa prestupnom godinom. U Irskoj daneženja je običaj koji ženama dozvoljava da zaprose muškarce na prestupni dan. U drugim kulturama prestupni dan se smatra baksuznim, u Grčkoj se izbjegavaju vjenčanja jer se vjeruje da se nijedan brak sklopljen u prestupnoj godini neće održati. Ali u nekim kulturama ovaj dan se smatra srećnim. Neki astronomi čak vjeruju da ljudi rođeni prestupnog dana imaju jedinstven dar. Eto, a vi iskoristite ovaj dan najbolje što možete.
i ne čujemo se ponovo za 4 godine, već opet sutra i to s novostima. Pozdrav!